U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Ta sin, to su znaci Kur'ana i Kitaba jasnog. Upute i radosne vijesti vjernicima. Onima koji obavljaju salat i daju zekat, a oni su u ahiret uvjereni. Uistinu, oni koji ne vjeruju u ahiret uljepšali smo im djela njihova, pa oni lutaju. To su oni koji će imati zlu kaznu i oni će na ahiretu, baš oni, biti gubitnici. A uistinu, ti primaš Kur'an od mudrog znalca. Kad reče Musa porodici svojoj, uistinu, ja sam opazio vatru, donijet ću vam od nje vijest ili ću vam donijeti plamenu baklju da biste se vi ogrijali. Pa pošto njoj dođe, bi pozvan. Blagoslovljen je ko je u vatri i ko je oko nje i neka je slava Allahu, gospodaru svjetova. O Musa, uistinu, to sam ja, Allah, moćni, mudri. I baci štab svoj, pa pošto ga vidje da vijuga kao da je on džin, okrenu se bježeći i ne obazirući se. O Musa, ne boj se, uistinu, kod mene se ne plaše izaslanici. Izuzev ko učini zulum, zatim zamijeni dobrim poslije zla, pa uistinu, ja sam oprosnik, milosrdni. I zavuci ruku svoju u njedra svoja, izaći će bijela, bez ozljede. Jedan od devet znakova za faraona i narod njegov, uistinu, oni su narod grešnika. Pa pošto im dođeše znakovi naši vidljivi, rekoše, ovo je sihr očiti. I zanijekaše ih, a bile su u njih uvjerene duše njihove, nepravedno i oholo. Pa pogledaj kakav je bio kraj mufsida. I doista smo dali Davudu i Sulejmanu znanje, a govorili su, hvala Allahu koji nas je odlikovao nad mnogima od njegovih robova vjernika. I naslijedi Sulejman Davuda i reče, o ljudi, naučeni smo govoru ptičijem i dato nam je od svake stvari, uistinu, ovo je ta blagodat očita.
I skupiše se Sulejmanu vojske njegove od džina i ljudi i ptice, a oni raspoređeni. Dok, kad dođoše dolini mrava, reče mrav, o mravi, uđite u nastambe svoje, da vas ne zgnječi Sulejman i vojske njegove, a oni ne opaze. Tad se nasmiješi, zasmijan govorom njegovim i reče, gospodaru moj, potakni me da zahvaljujem na blagodati tvojoj koju si podario meni i roditeljima mojim i da radim dobro koje će te zadovoljiti i daj mi da uđem milošću tvojom među robove tvoje dobre. I pretraži ptice pa reče, šta mi je, ne vidim pupavca ili je među odsutnima. Sigurno ću ga kazniti kaznom žestokom ili ću ga sigurno preklati ili će mi sigurno dati dokaz jasan. Pa se pupavac zadrža nedugo, te reče, obuhvatio sam ono što nisi obuhvatio znanjem i donio ti iz Sabe vijest sigurnu. Uistinu, ja sam našao ženu koja vlada njima i kojoj je dato od svake stvari, a ona ima prijestolje veličanstveno. Našao sam nju i narod njen padaju na seždu suncu mimo Allaha, a uljepšao im je šeitan djela njihova, te ih okrenuo od puta, pa se oni ne upućuju. Da ne padaju na seđdu Allahu koji izvodi skrivenu u nebesima i zemlji i zna šta krijete i šta objelodanjujete. Allah je, nema Boga osim njega, gospodar arša veličanstvenog. Sulejman reče, vidjet ćemo da li istinu govoriš ili si od lažaca. Odnesi ovo moje pismo pa im ga baci, zatim se okreni od njih i vidi šta vraćaju. Bilkis reče, o uglednici, uistinu meni je bačeno pismo plemenito. Uistinu ono je od Sulejmana i uistinu ono je u ime Allaha, milostivog, milosrdnog. Ne uzdižite se nada mnom i dođite mi pokorni. Reče, o velikani,
izjasnite mi se o stvari mojoj. Neću biti donosilac odluke, dok mi ne posvjedočite. Rekoše, mi smo posjednici moći i posjednici sile žestoke, a komanda je do tebe, zato gledaj šta ćeš narediti. Reče, uistinu, kad kraljevi uđu u grad, unerede ga i učine ugledne stanovnike njegove poniznim i tako uvijek rade. I uistinu, ja ću im poklon poslati, te ću vidjeti s čim se vraćaju izaslanici. Pa pošto izaslanik dođe Sulejmanu, Sulejman reče, zar da mi pružite bogatstvo, pa ono što mi je dao Allah bolje je od onog što je dao vama, naprotiv, vi s poklonom svojim likujete. Vrati se njima, pa sigurno ćemo im doći s vojskama, neće oni imati moći nad njima i sigurno ćemo ih protjerati iz nje ponižene i oni će biti prezreni. Reče, o velikani, koji od vas će mi donijeti prijestol njen? Prije no što mi dođu pokorni. Reče Ifrit od džina, ja ću ti ga donijeti prije no što ustaneš sa mjesta svog, a uistinu, ja sam zato jak, pouzdan. Onaj kod kojeg je znanje iz knjige reče, ja ću ti ga donijeti prije no što ti se vrati treptaj tvoj, pa pošto ga vidje kod sebe postavljenog, Sulejman reče, ovo je iz blagodati gospodara mog, da bi me iskušao, zahvaljujem li ili ne zahvaljujem, ako zahvaljuje pa samo zahvaljuje za dušu svoju, ako poriče pa uistinu, gospodar moj je neovisni, plemeniti. Reče, prerušite za nju prijestol njen, vidjet ćemo da li će se uputiti ili će biti od onih koji se ne upućuju. Pa pošto ona dođe, bi rečeno, je li ovakav prijestol tvoj? Reče, kao da je to on, a nama je dato znanje prije nego njoj i muslimani smo. A spriječilo je nju ono što je obožavala mimo Allaha, uistinu, ona je bila iz naroda nevjernika. Bio je rečeno, uđi u dvoranu, pa pošto je vidje, pomisli to je pučina i odgoli potkoljenice svoje, reče Sulejman, uistinu to je dvorana staklima popločana. Reče ona, gospodaru moj, uistinu, ja sam učinila zulum duši svojoj i predajem se sa Sulejmanom Allahu,
gospodaru svjetova. I doista smo Semudu poslali brata njihovog Saliha. Obožavajte Allaha. Tad gle, oni dvije skupine koje se prepiru. Reče, o narode moj, zašto požurujete zlo prije dobrog? Zašto ne tražite oprost od Allaha da bi vam se ukazala milost? Rekoše, slutimo s tobom i s onim koje s tobom, zlo. Reče, zloslutnost vaša je kod Allaha, naprotiv, vi ste narod koji se iskušava. I bilo je u gradu 9 osoba, fesad učinili na zemlji, a nisu sređivali. Rekoše, zakunite se Allahom da ćemo sigurno srediti njega i porodicu njegovu noću. Zatim ćemo sigurno reći prijatelju njegovom, nismo prisustvovali uništenju porodice njegove, a uistinu mi smo istiniti. A pleli su spletku i pleli smo spletku, a oni ne opaziše. Pa pogledaj kakav je bio kraj spletke njihove, da smo mi uništili njih i narod njihov, sve. Pa to su kuće njihove, puste zbog toga što su učinili zulum. Uistinu, u tome je znak za ljude koji znaju. I spasili smo one koji su vjerovali i bojali se. I Luta, kad reče narodu svom, zar ćete činiti razvrat, a vi gledate? Zar vi uistinu ljudima dolazite strašću mimo žena? Naprotiv, vi ste narod koji ne zna. Pa odgovor naroda njegovog je bio jedino što rekoše, istjerajte porodicu Lutovu iz naselja vašeg. Uistinu, oni su ljudi koji se čiste. Tad spasili smo njega i porodicu njegovu, izuzev žene njegove. Odredili smo za nju da bude od zaostalih. I izlili na njih kišu, pa zlejeli kiše opomenutih. Reci, hvala Allahu i selam neka je robovima njegovim koje je odabrao. Da li je Allah bolji ili ono što mu pridružuju?
Zar nije bolji ko je stvorio nebesa i zemlju i spušta vama s neba vodu, pa damo da njome iznikru vrtovi krasni? Nije za vas moguće da učinite da izraste drveće njihovo, ima li Bogu za laha? Naprotiv, oni su ljudi koji izjednačuju. Zar nije bolji ko je učinio zemlju staništem i načinio kroz nju rijeke i načinio na njoj planine stabilne i načinio između dva mora barijeru? Ima li Bog uz Allaha? Naprotiv, većina njih ne zna. Zar nije bolji ko odgovara nevoljniku kad ga priziva i otklanja zlo i čini vas halifama zemlje? Ima li Bog uz Allaha? Malo što se poučavate. Zar nije bolji ko vas vidi u tminama kopna i mora i ko šalje vjetrove kao radosne vijesti ispred milosti njegove? Ima li Bog uz Allaha? Uzvišen neka je Allah od onog šta pridružuju. Zar nije bolji ko je počeo stvaranje, zatim ga ponavlja, i ko vas opskrbljuje s neba i zemlje? Ima li Bog uz Allaha? Reci, donesite dokaz vaš, ako ste istiniti. Reci, onaj ko je na nebesima i zemlji ne zna nevidljivo izuzev Allah i ne opažaju kad će biti podignuti. Naprotiv, oni su u sumnji o njemu. Naprotiv, oni su o njemu slijepci. I govore oni koji ne vjeruju, hoćemo li kad budemo prah, mi i očevi naši, hoćemo li uistinu biti izvedeni? Doista, ovo nam je obećavano, nama i očevima našim od ranije. Ovo su samo priče ranijih. Reci, putujte po zemlji pa vidite kakav je bio kraj prestupnika. I ne žalosti se nad njima i ne budi u tjeskobi zbog onog šta spletkare. A govori, kad će ovo obećanje ako istinu govorite? Reci, možda vas slijedi dio onog što požurujete. A uistinu, gospodar tvoj je vlasnik blagodati nad ljudima, međutim, većina njih ne zahvaljuje. I uistinu, gospodar tvoj zna šta kriju grudi njihove, a šta objelodanjuju. I nema ništa skriveno na nebu i zemlji, a da nije u knjizi jasnoj.
Uistinu, ovaj Kur'an kazuje sinovima Israilovim većinom o onom u čemu se oni razilaze. I uistinu, on je uputa i milost vjernicima. Uistinu, gospodar tvoj će presuditi među njima sudom svojim, a on je moćni znalac. Zato se pouzdaj u Allaha, uistinu si ti na istini jasnoj. Uistinu, ti nećeš pročuti mrtve, niti ćeš učiniti da čuju gluhi poziv, kad se okrenu bježeći. I nisi ti vodič slijepcima iz zablude njihove, pročut ćeš samo onog ko vjeruje u ajete naše, ta oni su muslimani. I kad padne riječ na njih, izvešćemo im životinju iz zemlje, koja će im govoriti da ljudi u znakove naše nisu uvjereni. A na dan kad od svake umme saberemo skupinu od onog ko je poricao ajete naše, tad će oni biti raspoređeni. Dok, kad dođu, reći će, jeste li poricali ajete moje, a niste ih obuhvatili znanjem, šta ste to uradili? I past će na njih riječ što su činili zulum, pa oni neće govoriti. Zar ne vide da smo mi načinili noć da se smire u njoj, a dan da daje vidljivost? Uistinu, u tome su znaci za ljude koji vjeruju. A na dan kad se puhne u sur, pa se pretraši ko je u nebesima i ko je na zemlji, izuzev koga htjedne izuzeti Allah, a svi će doći njemu ponizni. I vidiš planine, misliš nepokretne su, a one se kreću kretanjem oblaka. Djelovanje je Allaha koji je usavršio svaku stvar, uistinu on je o onom što činite obaviješteni. Ko donese dobro djelo, pa on će od njega imati bolje i oni će od straha tog dana biti sigurni. Ako donese zlodjelo, pa bacit će se lica njihova u vatru. Da li ćete biti plaćeni, osim kako ste radili? Samo mi je naređeno da obožavam gospodara ovog grada, koji ga je posvetio, a njegova je svaka stvar, i naređeno mi je da budem od muslimana. I da učim Kur'an, pa ko se uputi, pa samo se upućuje za dušu svoju, a ko zaluta, tad reci, ja sam samo od opominjača. I reci, hvala Allahu,
pokazat će vam znakove svoje, pa ćete ih prepoznati, a nije gospodar tvoj nehajan prema onom šta radite.